3 ima visok nivo balističke zaštite. Na svakom vozilu se prevozi po 4 vojnika koji su opremljeni novom generacijom zaštitne opreme koji proizvodi Jumko Vranje, kao I modularnim puškama MCS-17 u kalibru 6,5 I 7,62 mm sa optoelektronskim ili optičkim nišanima. Očekuje se nalet grupe aviona Lasta koju predvodi pukovnik Zoran Lunić, načelnik centra za letna ispitivanja tehničkog opitnog centra Vojske Srbije. Lasta je jedan od najboljih školskih aviona u svetu, namenjen za osnovno školovanje pilota u okviru postojećeg trostepenog sistema obuke pilota. Opremljena je najsavremenijom digitalnom avionikom. U drugom mešovitom podešalonu sredstava u razvoju nalaze se izviđački, protivvazduhoplovni, protivoklopni sistemi I nova terenska vozila. Komandant podešalona je major Radoslav Sirovatka iz Vojno-tehničkog instituta. Vidite nalet grupe aviona Super Galeb G4. Vođa grupe je major Vladimir Krstić, komandir prvog odeljenja 252. školsko-trenažne avijacijske eskadrile. Super Galeb G4 je školsko-borbeni avion sa turbonaznim motorom. Daljinski upravljene besposadne zemljanske platforme Miloš, naoruženim mitraljezom 7,62 mm I bacačem granata 40 mm, kao I protivoklopnim ručnim raketnim bacačima 64 mm, prevoze se u prikolicama vozila Land Rover. Naoružena bespilotna letelica srednjeg doleta Pegas, namenjena je za dnevno I noćno izviđanje upravljanja artiljerskom vatrom, navođenje artiljerskih klaserskih projektila I dejstvo laserskim vođenim raketama u taktičkoj dubini neprijatelja. Nastupa pod ešelon terenskih vozila Land Rover Defender. Pod ešelonom komanduje komandir 4. odreda žandarmerije u Novom Sadu, major policije Draško Štrbić. Vozila se najčešće upotrebljavaju na teško prohodnim terenima za izvršavanje svih vrsta zadataka. Obezbeđuju pouzdan I brz manevar optimalnog broja pripadnika sa kompletnom opremom. Policijski službenici opremljeni su I naoružani najsavremenijom opremom, automatskim puškama Colt Commando M4 sa taktičkim nišanima Aimpoint Comp M4 I poluautomatskim pištoljima u kalibru 9 mm. Nastupa pod ešelon terenskih vozila Toyota Land Cruiser. Pod ešelonom komanduje komandir specijalističke čete odreda žandarmerije u Kraljevu, kapetan policije Ivan Krstić. Vozila velike snage, brza I pouzdana, upotrebljavaju se za izvršavanje najsloženijih zadataka u urbanim sredinama, kao što su hapšenje opasnih kriminalaca, obezbeđenje I eskorti visokih zvaničnika I određenih lica, racije, sprovode, visoko rizičnih lica, namenjene se za upotrebu u slučajima kada se poslovi obavljaju u civilnom modelu. U naletu je grupa aviona Orao, koju predvodi pukovnik Dejan Vasiljević, komandant 98. vazduhoplovne brigade. Policijski službenici žandarmerije nose zaštitnu opremu nivoa zaštite 3A, koja se može podići na četvrti nivo umetanjem balističkih ploča. Naoružani su automatskom puškom Sig Sauer 516 u kalibru 5,56 puta 45 sa taktičkim nišanom I pištoljem Glock 17. Nastupa ešelon transportnih kombi vozila Fiat Ducato. Pod ešelonom komanduje komandir 4. odreda žandarmerije u Novom Sadu, kapetan policije Aleksandar Pavlović. Obezbeđenje javnih skupova visokog rizika, pratnje navijačkih grupa, domaćih I stranih klubova, racije, hapšenja, patrolne delatnosti, kao I drugi zadaci koji iziskuju brz I pouzdan manevar, dovoljnog broja policijskih službenika kompletno opremljeni, pravo su mesto gde se mogu upotrebiti ova vozila. Policijski službenici opremljeni su u skladu sa prirodom zadatka koji izvršavaju. U poslednja dva vozila možete videti opremu namenjenu za suzbijanje nereda I uspostavljanje narušenog javnog reda.
nastupa pod ešelom vozila policije borbenih. Čini ga 13 vozila, od čega je 10 vozila model M11 i 3 vozila M15. Pod ešelonom komanduje komandir Četke za borbenu podršku odreda žandarmerije u Nišu, major policije Aleksandar Ilić. Borbena vozila namenjena su za rješavanje policijskih zadataka u miru i u ratu, u uslovima primjene konvencionalnih borbenih sredstava, na različitim zemljištima i u različitim vremenskim uslovima. Zagađanje ciljeva na zemlji i u vazduhu, i to na efikasnim daljinama do 2000 metara. Naoružani mitraljezom M15 kalibra 12,7 puta 108 mm, pri čemu se vatrom mitraljeza upravlja daljinski upravljivom borbenom stanicom iz vozila. Polje dejstva daljinski upravljive borbene stanice po elevaciji je od minus 7 do plus 60 stepeni, dok je dejstvo po pravcu 360 stepeni, odnosno neograničeno. Posadu vozila čine 4 policijska službenika, koliko čini i ukrsno-iskrsni deo, opremljeni pripadajućom zaštitnom i drugom opremom, kao i naoružanjem na ličnom zaduženju. Nastupa pod ešelom oklopnih borbenih vozila policije. Sačinjava ga 7 vozila Lazar 3 i 2 vozila Miloš. Pod ešelonom komanduje zamenik komandira Čete za borbenu podršku odreda žandarmerije u Nišu, poručnik policije Ivan Ilić. Vozila se angažuju na izvršavanju različitih zadataka, a posebno za protivteroristička i protivpobunjenička dejstva, u uslovima primjene zasebnih dejstava neprijatelja i upotrebe protivtenkovskih mina. Naoružena su mitraljezom M15 u kalibru 12,7 puta 108 mm, kojim se upravlja iz vozila daljinski upravljivom borbenom stanicom. Pored navedenog, vozilo Miloš može se koristiti za izviđačke i patrolne delatnosti, pratnju i obezbeđenje osetljivih transporta. Pod ešelonom borbenih vozila pešadije komanduje potpukovnik Grujica Vuković, komandant 37. mehanizovanog bataljona. Borbena vozila pešadije se nalaze na oružanju mehanizovanih jedinica kopnene vojske i namenjena su za prevoz pešadije i dejstvo po oklopnim ciljevima i živoj sili neprijatelja. Naoružani su protivoklopnim vodećim raketama Maljutka topom 20 mm i spregnutim mitraljezom. U toku je modernizacija borbenih vozila pešadije, kojom se povećava vatreni moć sredstava novom modernom kupolom naoružanom topom 30 mm sa novim elektromehaničkim pokretanjem, sistemom za upravljanje vatrom, efikasnim optoelektronskim spravama za smatranje i nišanje danju i noću i poluautomatskim sistemom za vođenje protivoklopnih vođenih raketa dometa do 5 km. Poboljšana je komunikacija i komandovanje uvođenjem savremene telekomunikacijne informatičke opreme i elemenata komando-informacijnog sistema. Unapređena je vizualizacija i navigacija vozača u noćnim uslovima smanjene vidljivosti, kao i vizualizacija komandira sistemom za video nadzor. Na začelju motorizovanog ešelona maršuje pod ešelon tenkova M84. Komandant pod ešelona je potpukovnik Saša Todorov, pomoćnik komandanta 3. brigade kopnene vojske za operacije. Iza komandanta pod ešelona se nalazi modernizovani tenk T-72 sa posadom iz oružanih snaga Ruske federacije. Kroz donaciju Ruske federacije, Vojska Srbije dobija modernizovane tenkove T-72 MS, koje karakteriše modernizovani sistem za upravljanje vatrom sa komponentama iz tenka T-90. Panoramska sprava komandira sa termovizijom, daljinski upravljena borbena stanica sa mitraljezom, eksplozivno-reaktivni oklop nove generacije, dodatni dizel električni agregat, napredni digitalizovani dijagnostički i navigacijani sistem za vozača. Tenk M84 je savremeno oklopno borbeno sredstvo koje kombinacijom pokreta, vatre i udara predstavlja osnovnu manevarsku moć jedinica kopnene vojske.
dejstvom iz topa 125 mm neutrališe oklopna vozila neprijatelja, utvrđene objekte i živu silu. U toku je modernizacija tenkova u okviru koje se modernizacijom nišanske sprave i modifikacijom sistema za upravljanje vatrom postiže veća verovatnoća pogađanja topom. U borbeni kompleks se uvodi savremena municija povećane efikasnosti protiv tenkova, zaklonjene pešadije i helikoptera. Komandir tenka zaštićenu kupoli daljinski upravlja osmatra i dejstvuje borbenom stanicom 12,7 mm. Poboljšana je komunikacija i komandovanje uvođenjem savremene telekomunikacione i informatičke opreme i elemenata komandnog informacionog sistema. Unapređena je vizualizacija i navigacija vozača u noćnim i uslovima smanjene vidljivosti, kao i vizualizacija komandira sistemom za video nadzor. Zaštita tenka obezbeđuje sistem aktivne optoelektronske zaštite, dodatni eksplozivno-reaktivni oklop nove generacije za zaštitu od savremenih protivoklopnih sredstava, kao i kamen oklop. U okviru modernizacije se ugrađuje i sistem za zaštitu tenka od eksplozije goriva i požara. Povećanjem snage pogonskog motora unapređena je pokretljivost tenka, a sistemom za zaštitu motora povećana je otpornost od havarija i otkaza tokom eksploatacije. Očekuje se nalet grupe aviona MiG-29 i sastava 101. lovačke avijacijske skadrile 204. vazduhoplovne brigade sa aerodroma Batajnica. Grupu predvodi pukovnik Aleksandar Pipovski, pomoćnik za operacije komandanta ratnog vazduhoplovstva i protiv vazduhoplovne odbrane. MiG-29 je lovački avion namenjen za lovačku zaštitu i ostvarivanje prevlasti u vazdušnom prostoru. Vojska Srbije raspolaže sa 14 MIG-ova 29, od kojih su 6 donacije Ruske federacije, a 4 Republike Belorusije. Na avionima je izvršen ili je u toku modernizacija komunikacionog i navigacionog sistema, remont i produženje resursa do 40 godina, a započeti projekat modernizacije sa značajnim unapređenjem karakteristika aviona i opremanje najsavremenijim vođenim raketama vazduh-vazduh i vazduh zemlja. Nastupa egzercir garde.